U okviru humanitarne akcije Blic Fondacije Srce za decu, čiji je cilj da se svim porodilištima u Srbiji obezbede aparati za rano dijagnostifikovanje eventualnog oštećenja sluha novorođenčadi, danas su predstavnici ove fondacije uručili skrining aparate opštoj bolnici Novi Pazar, domovima zdravlja u Tutinu i Sjenici, kako bi u svojim porodilištima mogli da obavljaju ove preglede. Mehmede Pljakić, prva je beba kojoj je u porodilištu opšte bolnice Novi Pazar obavljen pregled s pomoć aparata za rano dijagnostifikovanje eventualnog oštećenja sluha kod novorođenčadi. Radi se o poklonu koji je Blic Fondacija u okviru humanitarne akcije Srce za decu donirala opštoj bolnici Novi Pazar. Obzirom da se u Novom Pazaru rodi preko 2300 bebica na godišnjem nivou, zaista je prava privilegija što će naši lekari od danas moći da već posle rođenja otkriju oštećenje sluha. To su neki svetski standardi i to je zaista velika stvar, ne samo za ovu bolnicu, nego za ceo region. Vi znate da kod zakasnelog postavljanja dijagnoze imamo problema kasnije u lečenju, a kod skroz zakasnelog, ne da Bože, stvaraju se veliki invaliditeti. Tutinski dom zdravlja također je danas dobio ovaj bitan aparat. U našem porodilištu u domu zdravlja u Tutinu do sad nije bilo mogućnosti da se radi skrining sluha zbog nedostatka adekvatnog aparata. Današnja tako važna donacija je od neprocenjivog značaja za normalan zdrav razvoj naših beba, a znači će i novi kvalitet u radu naših lekara. Meštani iz Sjenice od danas više neće morati da putuju 100 km do Užica kako bi obavili važan pregled sluha. Pa šta da kažemo, osim da smo prezadovoljni, jer će unaprediti rad naše porodilišta, s obzirom da znamo da su do sada deca morala da idu 100 km u zdravstveni centar Užice koji je udaljen od nas, a ovom donacijom Blic Fondacije moći će to da se uradi u našem domu zdravlja, nesumnjivo vam govori o značajnosti donacije. Prilikom uručivanja ovih vrednih aparata, glavni i odgovorni urednik Blica, Marko Stjepanović, podsjetio je na podatak da se u Srbiji godišnje rodi oko 60.000 dece, a da se kod 300 beba dijagnostifikuje problem sa sluhom. Stoga je izuzetno bitno da svih 56 porodilišta u Srbiji dobije ovaj aparat. Mi smo odlučili na početku ove akcije da svako porodilište, bilo ono van bolničko ili ne, dobije po jedan. To je bio princip i zato sva tri porodilišta u ovom kraju dobijaju po jedan uređaj donaciju. Drago mi je danas, izuzetno mi je puno srce što broj 34, 35, 36 stižu u Novi Pazar, Tutin i Sjenicu i do kraja jula ćemo podeliti sve. Svako porodilište će imati i svaka beba novorođena će imati proveren sluh odmah po rođenju. Nekada veoma komplikovan pregled, zahvaljujući Blic Fondaciji, od danas će postati svakodnevnica u tri sandžačka porodilišta.